Opa, polako, to za živa. Polako, polako. Živa vaša. Familijarno sve. Oni vjerni navijači. Pomile sve. Sada nam uvodi Belvin Klepi svoje sile da vidimo šta može sa njima uraditi danas ovdje. Na domaćem terenu. Njegova podrška su to Pavlovići. I ovo je mali Belvin Krvulac, ali? Trgovac. Karvulac. Jebolan. Jebolan je otac bio fadil, ali otac njemu počinu što je fadil.